بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dobro došli u novo izdanje serijala Ne gubi nadu. Ispratiti veliki mjesec, mjesec Ramazan, mjesec Allahovog oprosta, mjesec njegove milosti, znači preispitati svoje stanje, preispitati svoj način života u tom mjesecu i u mjesecu Ševalu. Mjesec Ševal je mjesec u kome se ljudi umire kada su u pitanju dobra djela. Nekako, nakon ispraćenog mjeseca Ramazana, kao da ponestaje snage da čovjek bude onako istrajan na visokom nivou kada je u pitanju činjenje dobrih djela. Allahu tebareke ve ta'ala je najdraže dobro djelo koje čovjek čini ustrajno, pa makar ono bilo i neznatno. U toku mjeseca Ramazana ljudi pojačaju svoj ibadet, pojačaju svoje robovanje uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Klanjali su propisane namaze prije mjeseca Ramazana. Kada je nastupio mjesec Ramazan, pojačali su obavljanje namaza. Pored obaveznih namaza, klanjali su i teravih namaz i noćni namaz. Klanjali su možda i druge dobrovoljne namaze, ali osjeti se pojačani ibadet u pogledu namaza. Naravno, s polica je skinut i mushaf, pa čovjek počinje u mjesecu Ramazanu redovnije da uči Allahovu tebareke ve ta'ala knjigu. Počinje se češće družiti s Allahovim dželešanuhu govorom. Draže mu je nekako da sluša i predavanja u danima Ramazana. Draže mu je da sluša, rekao je Allah i rekao je njegov poslanik, alejhi salatu vesselam. U mjesecu Ramazanu saosjeća sa siromašnim i gladnim. U mjesecu Ramazanu izdvaja čovjek sadaku. U mjesecu Ramazanu čovjek posti, ostavlja hranu i piće i spolni odnos i ostale stvari koje kvari post od pojave zore do zalaska sunca. Radi Allaha tebareke ve ta'ala da bi postigao bogobojaznost. Ja ejuha alladhina amanu kutiba alejkumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. O vjernici, propisuje vam se post kao što je propisan onima prije vas da biste bili bogobojazni. Dakle, smisao posta se ogleda u postizanju bogobojaznosti. Naravno, nakon što je ispraćen mjesec Ramazan, proveden je u postu, tragovi bogobojaznosti koja se trebala postići u danima Ramazana trebaju biti primjetni na čovjeku. Ispošten je mjesec Ramazan, ali tu čovjek, vjernik, koji želi postići Allahovo zadovoljstvo, neće stati kada je u pitanju post. Jer onaj ko isposti mjesec Ramazan, a zatim posti 6 dana u mjesecu Ševalu, ima nagradu kao da je postio cijelu godinu. Isposti čovjek 6 dana u mjesecu Ševalu, nakon što je ispostio mjesec Ramazan, Allah te bareke ve ta'ala mu upiše u nagradu kao da je postio cijelu godinu. I zamislite čovjeka koji od punoljetnosti svoje posti svaki Ramazan i posti 6 dana u Ševalu, ima nagradu kao da je postio cijeli svoj život. Subhanallah. Velika nagrada za post, za ova naizgled mala djela, ali su kod Allaha tebareke ta'ala velika. Kada kažemo mala djela, postiti 6 dana, a imati nagradu kao da si postio 2 mjeseca, to je uistinu veliko. To je uistinu veliko. Kod Allaha tebareke ta'ala je to veliko. A čovjek koji isposti mjesec Ramazan, svejedno da li mjesec Ramazan imao 29 ili 30 dana, on ima nagradu kao da je postio 10 mjeseci. I postio je 6 dana u mjesecu Ševalu, kao da je postio 2 mjeseca i to je cijela godina.
Ali nakon završenog mjeseca Ramazana, dakle, vjernik neće stati nikada je u pitanju post. Naravno, ovdje govorimo o onima koji imaju mogućnost da poste. Govorimo o onima koji su zdravi, koji nisu na putovanju, koji nemaju ona druga opravdanja zbog kojih vjernik neće postiti. Govorimo, dakle, o dobrovoljnom postu. Post 6 dana u mjesecu Šavualu nije obavezan, ali je za njega velika nagrada. A kada Allah tebareke ta'ala nagrađuje posebno, onda veličinu te nagrade ne zna niko osim Allaha subhanahu wa ta'ala. Post je Allahu i on za njega posebno nagrađuje. Pa ko bude postio mjesec Ramazan, vjerujući i nadajući se nagradi kod Allaha subhanahu wa ta'ala, bit ćemo oprošteni prethodno počinjeni grijesi. Šta misliš nakon što je ispušten mjesec Ramazan? Nakon što je ispraćen i postiš još 6 dana mjeseca Šavuala, Allah ti upiše kao da si postio cijelu godinu, a zbog posta u mjesecu Ramazanu obriše ti sve grijehe koje si počinio. Zamisli, kakav čovjek sretnik treba biti. Zamislite koliko bi se tome trebali radovati. Zamislite čovjeka koji griješi godinama i Allah tebareke ve ta'ala mu oprosti njegove grijehe zbog tog što je ispostio mjesec Ramazan vjerujući i nadajući se nagradi kod Allaha subhanahu wa ta'ala i Allah mu oprosti ono što je počinio od grijeha. Ali nakon mjeseca Ramazana neće posustajati, kazati gotovo. Istinski pravi vjernici istrajavaju u činjenju dobra. Istinski pravi vjernici istrajavaju i u postu, i u namazu, i u dijeljenju sadake, u saosjećajnosti sa siromasima, u upućivanju dove uzvišenom Allahu tebareke ta'ala, u vođenju brige da se čovjek druži sa dobrim ljudima i brojnim drugim dobrim djelima. Jer vjernik neće posustajati kada je u pitanju pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala. Naravno, ovo što ću sad spomenuti, ne spominjem u kontekstu posebne kritike prema jednoj populaciji u našem društvu, nego želim spomenuti ovo u kontekstu podsticaja da te svoje stare navike u životu promijeni. Ima jedna populacija u našem društvu koja klanja u danima Ramazana, koja posti mjesec Ramazan, koja ispuni te obaveze u mjesecu Ramazanu, ali kada dođe Bajram, jednostavno završava sa ibadetima, završava s pokornošću uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Vraća se svom starom načinu života. Dakle, žena skida mahramu, mota mahramu, ostavlja je u police i ako kojim slučajem bude neka posebna prigoda ili ako se desi smrtni slučaj u porodici, tek tada će se ponovo zaviti. Poslije Ramazana ne klanja namaze nikako, ne razmišlja se o učenju Kur'ana, ne razmišlja se o klanjanju namaza, o dijeljenju sadake itd. Osim dijeljenja sadake u nekim iznimnim situacijama. Ovakav nemar čovjek treba promijeniti u svome životu. Ovo nije ispravan način života. Ovo nije ispravno. Onaj kome smo juče padali na seđdu u danima Ramazana i u danima Šavuala također tom istom gospodaru Allahu tebareke ta'ala padamo na seđdu. Kao što smo bili ponizni prema našem gospodaru učeći Kur'an, postajeći i tako dalje, to isto trebamo činiti i nakon mjeseca Ramazana. Dani Ramazana su uistinu blagoslovljeni, beričetni. Šejtani u Ramazanu bivaju okovani. Dženetska vrata se otvori, džehennemska vrata se zatvori. To su sve blagodati. Ali vjernik se mora nastaviti, boriti da bi sreo svoga gospodara, a on je zadovoljan njime. Ako čovjek kaže da ne može izdržati, da nema čvrstine da istraje u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Jednostavno kaže, ne mogu da istrajem. Poslije Ramazana vratim se starim obavezama, ne mogu da stignem klanjati namaz, ne mogu da učim Kur'an, nemam vremena, imam previše obaveza i tome slično. Za ovakve ljude imam
posebno nekoliko savjeta. Onaj ko kaže da ne može istrajati, neka zastane na riječima uzvišenog Allaha tebareke ta'ala u kojima kaže وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ, robuj gospodaru svome sve dok ti smrt ne dođe. Kada nam je naređeno robovanje Allahu subhanahu wa ta'ala, nije nam naređeno robovanje do bajrama, nego nam je naređeno robovanje dok nas smrt ne snađe. Kada nas smrt pogodi, tada više nismo obavezni klanjati, dijeliti sadaku, postiti i obavljati druge vrste ibadeta. Obavezni smo činiti ibadet do smrti. Sa smrću prekidaju se ljudska djela, osim u ona tri poznata slučaja koja je spomenuo Allahov poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu. Dakle, obaveza nam je da zastanemo na ovom kuranskom ajetu i shvatimo da moramo određene stvari u svome životu promijeniti. Druga vrlo važna stvar jeste da zaboravimo na ljude koji nas okružuju i koji znaju zadirkivati ljude koji istraju u pokornosti. Nemojte se osvrtati na kritike ljudi koji vam govore šta si se i ti sad odjednom promuslimanio i ti počeo da klanjaš namaz? Šta ti je sad odjednom i ti stalno vidim mahramu na glavi, držiš, iziđeš pred kuću, a mahrama ti na glavi da nećeš i ti slučajno staviti hijab? Zato što žena klanja namaz pa iziđe eventualno pred kuću, a nije pokrivena, pa je žene iz komšiluka kritikuju zašto nosi hijab, a nije pokrivena. U danima Ramazana ljudi se ne čude. Zašto? Posti se. Pa eto, žena nek stavi hijab i kad je vidje pred kućom neće je kritikovati zbog toga. Ali mimo Ramazana to izgleda nekim ljudima sasvim čudno. Nemojte se osvrtati na te ljude. Nemojte se osvrtati na one, pod navodnim znacima, vaše prijatelje koji će vas kritikovati zbog toga što ćete biti dobri, čestiti, pošteni, što ćete biti pokorni Allahu subhanahu wa ta'ala. Nemojte se osvrtati na one koji će vas kritikovati zato što klanjate namaz, zato što dijelite zekat, zato što brinete o siromasima i nevoljnicima. Nemojte se osvrtati na te ljude koji vas pokušavaju u životu zaustaviti, nego budite ponosni što robujete gospodaru nebesa i zemlji, što robujete Allahu subhanahu wa ta'ala koji vas je stvorio radi toga da njemu istinski robujete. Ostanite i dalje uz Televiziju 5, a vraćamo se nakon kratke pauze. Dobro došli ponovo u serijal Ne gubi nadu. Govorimo o zlatnim savjetima kako čovjek treba istrajati u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala i nakon mjeseca Ramazana. Dakle, klonite se lošeg društva, društva koje vas pokušava u životu zaustaviti, zakočiti kada je u pitanju pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala. Ako se budete ugledali na te ljude i budete slušali njihove savjete, zapamtite, zaustavit će vas u pokornosti. Ali u danima Ramazana kretali ste se u društvu ljudi koji su odlazili na teravih namaz pa ste išli s njima. Ljudi koji su slušali Kur'an pa ste i vi slušali Kur'an. Ljudi koji su učili Kur'an pa ste i vi u najmanju ruku pratili učenje Kur'ana. Čitali ste prijevod značenja Kur'ana, slušali ste islamska predavanja, tražili ste sadržaje koji su hranili vaša srca. Tražili ste sadržaje koji su upućivali na to da vaše srce osjeti smiraj. Poslije Ramazana čovjek počinje da se druži s ljudima koji su daleko od pokornosti uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Naravno, mi nećemo zaboraviti one i ne smijemo zaboraviti one koji su danas nemarni, jer sutra će oni možda biti pokorni Allahu subhanahu wa ta'ala. Nemojte dozvoliti da vas ljudi povlače u činjenje grijeha, nego vi budite dovoljno snažni da njih povučete u pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala. Nemojte biti toliko slabi da bilo ko vas pozove u neki grijeh,
da mu se odazovete. Nemojte biti slabi do tih granica, da bilo kakav komentar u ovom pravcu, dakle, zašto klanjaš, zašto nosiš hidžab, zašto učiš Kur'an i tome slično, da vas ti komentari zaustavljaju u pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala. Ovo naglašavam zato što je ovo vrlo česta pojava u našem društvu. Čovjek smogao snage i došao u džamiju, došao na džumu namaz i kaže mu čovjek, nek si i ti šeitanu nogu slomio, nek si i ti došao u džamiju, hvala Bogu da si došao u džamiju. Ili kaže čovjek, ko tebi pokaza put ovdje? A ko tebi daje za pravo da pričaš tako? Umjesto da se obraduješ čovjeku, da mu iskažeš dobrodošlicu, da se lijepo prema njemu ophodiš, na ovako vrlo okrutan način ga ponovo tjeraš od džamije. Ovo su pogrešne stvari i nemojte se ovako ponašati prema ljudima koji se pokaju i vrate Allahu subhanahu wa ta'ala. Nemojte ih vrijeđati. Oni, ljudi kad po prvi put ulaze u džamiju, imaju osjećaj kao da u njih svi ljudi u džamiji gledaju. Imaju osjećaj kao da imam kada počne govoriti s mimbera, samo u njega gleda i kao da samo njemu govori. U tom trenutku kad čovjek osjeća da svi ljudi gledaju u njega, bilo kakav negativan komentar može ga ponovo otjerati iz džamije. Budite obazrivi prema ljudima oko sebe i nastojte da ne kažete riječi kojima ćete povrijediti njegov osjećaj. Dobro vodimo računa o tome šta govorimo svojim jezicima. Ako svojim jezicima govorimo ono što mi sami ne bismo voljeli da ljudi nama kažu, onda smo vjerovatno pogriješili. Ako jezicima govorimo ono što bismo željeli da ljudi sami kažu nama, onda vodimo računa o tome šta pričamo. Nije potrebno ljude samo kritikovati. U našem društvu imate izuzetno lijepih i dobrih pojava. Imate izuzetno finih ljudi, pokornih Allahu subhanahu wa ta'ala. I mi nemamo pravo i ne trebamo da samo kritikujemo. Mi moramo spomenuti i svijetle primjere iz našeg društva i naše zajednice. Evo, na primjer, znate da u našoj zajednici imate ljudi koji poste Davudov post. Za njih Ramazan je samo radost nad radostima, ali njima je post poznat u toku cijele godine. Znate li što znači Davudov post? Davudov post je post jednog dana, a mršenje drugog dana. Znači svaki drugi dan čovjek posti. Posti jedne sedmice, posti dakle ponedjeljak, srijedu, petak, nedjelju, utorak, četvrtak i tako redom. Dakle, čovjek posti svaki drugi dan u životu. U Ramazanu posti svaki dan, a inače posti svaki drugi dan. Pa zar ovakve vrste ibadeta nisu za svaku pohvalu? Zar ovakvi mladići i djevojke koji su istrajni u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala ne zavrijeđuju da spomenemo njihova dostignuća ili da spomenemo njihove vrste ibadeta, pa ne moramo spominjati njihova imena, da ne bi kojim slučajem šeitan prišao sa strane pohvale pa da čovjeka ponese pohvala, pa da zbog toga promijeni svoje ponašanje. Jer znate, imate ljude koje kad pohvalite, oni odjednom promijenu svoje ponašanje. Imate ljude koje kad pokudite, spomenete njihovu mahanu, oni mijenjaju svoje ponašanje. Kada čovjek čini ispravna djela, pohvala ljudi neće promijeniti njegova djela. Kada čovjek čini ispravna djela, nikakva pokuda od strane ljudi neće promijeniti njegovo ponašanje. Kada čovjek čini ispravna djela, držite se ispravnosti djela, a nemojte se toliko osvrtati na kritike i pohvale ljudi. Nego svojim djelima tražite zadovoljstvo uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. U našem društvu imate ljude koji recimo svaka 3-5 dana ili 10 dana prouče hatmu Kur'ana. U našem društvu imate ljudi koji znaju mnogo Kur'ana na pamet. Pogledajte koliko je hafiza Kur'ana. U našem društvu imate ljude koji redovno ustaju klanjati noćni namaz. U našem društvu imate sestre, majke, imate ženu muslimanku
koja pokriva svoje tijelo i vodi brigu o svojoj čednosti i čestitosti. U našem društvu imate ljude koji toliko dijeli na Allahom tebareke ta'ala putu da samo Allah uzvišeni zna šta su svog imetka žrtvovali. U našem društvu imate ljude istrajne u pozivu Allahu tebareke ta'ala vjeru. U našem društvu imate ljude koji čine mnogo dobročinstva svojim roditeljima, čine dobročinstvo komšijama i tako dalje. To su sve osobine koje u svakom slučaju treba pohvaliti. Dakle, riješite se lošeg društva, jer loše društvo vas može odvesti od pravog puta. Držite se džemata, držite se namaza u džematu, obavljanje namaza u džematu, jer to je ono što vam daje dodatnu snagu. To je ono što vas učvršćuje u pokornosti uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Nemojte mushaf ostavljati negdje na policu i čekati naredni Ramazan, nego mushaf svakoga dana otvorite i učite. Kako ćeš se bolje Allahu uzvišenom približiti nego da mu govoriš njegov govor? Nego da mu se približavaš učeći njegov govor? Od najdražih dijela Allahu tebareke ta'ala je učenje Kur'ana. I za svaki harf imaš po 10 sevapa. Elif, lam, mim nije jedan harf, nego elif jedan harf, lam jedan harf, mim jedan harf. To je 30 sevapa. Za svaki proučeni harf po 10 sevapa, znate li koliko čovjek zarađuje dobrih dijela kada svakodnevno uči Kur'an? Nemojte zaboraviti da i nakon mjeseca Ramazana trebamo stalno zikriti i veličati Allaha subhanahu wa ta'ala. Govorimo o propisanom načinu zikra. Dakle, govorimo o učenju zikrova koje je prakticirao učiti Allahu poslanika alejhi salatu vesselam. Trebamo tu spomenuti učenje jutarnjeg i večernjeg zikra koje mnogi ljudi zanemaruju, a nisu ni svjesni koliko je to važno da se zaštite od svakog zla, da se zaštite od šejtanskog utjecaja, da se zaštite od sihra, da se zaštite od svakog zla. Obavezno učenje jutarnjeg i večernjeg zikra. Neko će se sad možda i zapitati, a šta je to jutarnji i večernji zikr? Koje su to dove? Možete to danas vrlo jednostavno pronaći. Dakle, u maloj knjižici, štampana je u različitim bojama džepnog formata, zove se Hisnul Muslim ili zaštita svakog muslimana. U toj knjižici imate jedno poglavlje koje se zove jutarnji i večernji zikr ili jutarnje i večernje dove. I učite od tog naslova do sljedećeg naslova do dova koje se uče prije spavanja. I te dove koje se uče prije spavanja su posebno važne da se čovjek zaštiti od šejtanskog utjecaja i uznemiravanja u snu, od ružnih snova, nesanice, proganjanja u snu i tako dalje. Znate li koliko ljudi u našem društvu pati zbog toga? Ali postoje rješenja u našoj vjeri, postoje rješenja u onome što nam je preporučio Allahu poslanik alejhi salatu vesselam. Zato istrajati u učenju ovih zikrova znači zaštititi se od šejtanskog utjecaja, zaštititi se od džinskih napada i džinskih uznemiravanja. Dakle, i mimo mjeseca Ramazana trebamo učiti ove zikrove. Ove zikrove ne uče samo ljudi koji su bolesni. Neki su shvatili, uče ovaj zikr dok su bolesni, dok se liječe. Ne, ovo je zikr koji je propisan muslimanu. Svejedno, da li on imao već problema sa sihrom ili nemao, ili bio zdrav. Dakle, on treba da uči ovaj jutarnji i večernji zikr, jer to je vid pokornosti uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Način približavanja Allahu dželešanuhu, to je vid zaštite čovjeku, jer onaj ko uči ove dove, Allah tebareke ve ta'ala će ga zaštititi. Također, čovjek će u periodu poslije mjeseca Ramazana nastaviti dalje upućivati Allahu dželešanuhu dovu. U danima Ramazana čovjek stalno upućuje dovu Allahu dželešanuhu, Allahu moj oprosti mi, Allahu moj smiluj mi se, Allahu moj sačuvaj me džehennemske vatre, gospodaru naš oslobodi nas džehennemske vatre i tako dalje.
stalno moli Allaha Đelešanuhu za oprost, nada se oprostu, čuva se grijeha i tako dalje. I mimo mjeseca Ramazana čovjek treba da nastavi s upućivanjem dove uzvišenom Allahu Đelešanuhu. Kaže Allah tebareke teala, ud'uni estajib lekum, vi me zamolite, ja ću vam se odazvati. I mimo mjeseca Ramazana naš gospodar se odaziva našim molbama. Odaziva se našoj dovi koju mi uputimo. Allah tebareke ta'ala se srdi ako ljudi od njega ne traže, a ljudi se srde kada od njih nešto zatražite. Tražite od vašeg gospodara Allaha tebareke ta'ala. Njemu se obraćajte, od njega pomoć tražite. On će vam pomoć pružiti. On će vas zaštititi. Zato je vrlo važno da čovjek istraje u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala i da stalno upućuje dovu Allahu Đelešanuhu. Ako čovjek bude istrajan u upućivanju dove uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, znači da je shvatio da ima gospodara koji se odaziva na njegove molbe. Molim Allaha Đelešanuhu da nam svima grijehe oprosti, da nas učvrsti u pokornosti, da oprosti i roditeljima našim i porodicama i potomcima našim. Ovo naše druženje privodimo kraju i molimo Allaha tebareke ve taala da nas učvrsti u pokornosti u toku cijelog našeg života. Ostanite i dalje uz televiziju 5. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.